Etnorestoran Marko Polo idealno je mjesto za odmor u prirodi i gastronomsko uživanje. Provedite vikend u prirodi sa porodicom i uživajte u specijalitetima domaće kuhinje na svježem vazduhu, daleko od gradske gužve. Etnorestoran Marko Polo na putu Brčko Čelić. Više informacija na restoranmarkopolo.net. Projekat Okvir pomoći podržala NLB banka i partneri.